Dobar dan i dobrodošli na konferenciju prezentacije izveštaja o napretku Srbije u procesu evrointegracija u 2014. godini i strategija proširenja, koju organizuje informacioni putak Evropske unije u Nišu u saradnji sa gradom Nišu. Danas ćemo govoriti o glavnim smernicama godišnjeg izveštaja Evropske komisije u procesu napretka Srbije na članstvo u Evropskoj uniji, ali i o daljem razvoju jugoistočne Srbije. Danas u poseti imamo gospodina Oskara Benedikta, zamenika šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, koji će nam predstaviti nedavno objavljen izveštaj o napretku Srbije. Pre toga pozivam našeg domaćina, gradonačelnika Niša, gospodina Zorana Perišića, da otvori konferenciju. Poštovani gospodine Benedikt, dame i gospodo, dobrodošli u gradsku kuću. Želim vas pozdraviti u gradu Niša, u ime grada Niša, da vam poželim dobrodošlicu i zadovoljstvo da ćemo danas imati priliku da se upoznamo sa izveštajem o napretku naše države, kada je u pitanju put ka integraciji u Evropsku uniju, ali i da dobijemo sve one neophodne, nekad i teške i neprijatne informacije u vezi sa strategijom proširenja, uz mogućnost aktivnog učestvovanja u debati, kako bismo dobili konkretne odgovore na eventualne nedoumice i nejasnoće vezano za temu proširenja. Veoma smo ponosni na činjenicu da smo dobili visoke ocene od strane Evropske komisije kao država koja vredno, odgovorno ispunjava svoje obaveze na putu integracije ka Evropskoj uniji. Podatak da smo najbolje prošli od svih zemalja regiona kada je reč o izveštaju Evropske komisije predstavlja dodatni razlog da budemo zadovoljni postignutim, ali i da moramo uvažiti činjenicu u tome da postoje mnoge oblasti u kojima nije urađeno dovoljno. Izveštaj pokazuje da Evropska unija poštuje borbu koju Srbija vodi protiv korupcije i organizovanog kriminala i u tom smislu nalazimo se na pravom putu, a mislim da odlučnost i zalaganje koju pokazuje Vlada Republike Srbije nedvosmisleno pokazuje da u ovom segmentu možemo postići još bolje rezultate. Veoma je važno opredeljenje naše vlade da istrajemo u započetim reformama i dalje približavanju standardima Evropske unije. Premijer Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, nedavno je komentarišući izveštaj Evropske komisije rekao da Srbija ne želi nikakve sukobe, nikakve nemire, već saradnju u regionu i da nikada neće biti faktor nestabilnosti. I što je posebno važno za sve nas, premijer Vučić je najavio još bolji izveštaj Evropske komisije za narednu godinu, sigurno svestan svih ovih aktivnosti koje će država Srbije uraditi na našem putu približavanja Evropske unije. Ovaj izveštaj je u najvećem delu objektivan i ozbiljan, a upućene zamerke su najmanjeg obima u odnosu na sve druge države koje nameravaju da kao i mi jednog dana budu deo velike evropske porodice. Pred nama je važan zadatak da je buduće radimo više, bolje i napornije i da sprovodeći reformske ekonomske mere unapređenjem regionalne saradnje doprinesemo bržem uključivanju zemlje u evropske tokove, ali i globalnom povećanju imidža Srbije u svetu. Zahvaljujem se organizatorima ovog skupa i EU-Info putku u Nišu i verujem da ćemo posle ove prezentacije imati jasnu sliku o napretku Srbije na evropskom putu kao i o budućoj strategiji proširenja Evropske unije. Hvala. Zahvaljujem gradonačelniku Niša, gospodinu Zoranu Perišiću u ovom izlaganju i pozivam gospodina Oskara Benedikta, zamenika šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, da nam predstavi ukratko izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije u procesu evrointegracija u 2014. godini. This is actually one part of our activities to inform generally more in the country about the EU process. And the subject today is, I would like to present a little bit about the
EU Progress Report, meaning the report that we released a few weeks ago about Serbia progress towards membership of the European Union. Poštovani gradonačelniče, dame i gospodo, drago mi je da sam danas s vama u Nišu. Zapravo, današnja prezentacija predstavlja deo aktivnosti naše delegacije u Srbiji, da zapravo građanima Niša približi izveštaj koji je usvojila Evropska komisija o napretku izveštaj za 2014. godinu o napretku Srbije na njenom putu ka Evropskoj uniji. I ja sam zapravo ovdje sa vama da podelim ono što je zapravo napisano u tom izveštaju. The first thing to say actually is that this is of course European Union has a strategy for enlargement, getting in neighboring countries into the European Union to share the values and the conditions that we have in the European Union. Therefore, Serbia is not alone in this endeavor, but there are many other countries as well. Evropska unija ima zapravo strategiju svog proširenja i ono što jeste ideja jeste da vrednosti, osnovne vrednosti, standardi i sve ono što mi smatramo od suštinskog značaja i koje delimo sve članice Evropske unije, prenesemo to na naše zemlje susede, koje takođe imaju svoj cilj da jednog dana postanu delovići Evropske unije. As you know, the EU has been a very successful project over the last few years. We had successive increase in the number of members of this club, if you like. The last one was, of course, Croatia, and before that, Bulgaria and Romania. And 10 years ago, a huge number of countries, 10 countries joined. All these countries have joined because they saw that it is a big advantage for them to be part of that club. Kao što znate, Evropska unija zapravo predstavlja jedan uspešan projekat. To dokazuje, znači, i prosto ta neka dinamika njenog proširenja. Znači, poslednje članice koje se pridružila Evropska unija bila je Hrvatska prošle godine, pre toga to su bile Rumunija i Bugarska, a 10 godina pre toga 10 zemalja je zajedno postalo deo Evropske unije. Serbia is, in the current situation, certainly the front runner of the countries that still want to join the European Union. And I think the opening of the EU negotiations in January 2014, so at the beginning of this year, showed the progress that has been made by Serbia over the last few years. Srbija predstavlja zapravo i zauzima neko vodeće mesto među svim zemljama koje žele da postanu članice Evropske unije. I zapravo otvaranje procesa pregovora januara 2014. godine pokazuje, znači, i posvećenost Evropske unije na njihove strane ovom procesu. First of all, just to say what actually the European Union is not a super state. It is a supranational entity, that is very true, but it is a common understanding, a common endeavor actually by countries who have decided they want to join and pool part of their sovereignty in a higher entity. I zapravo Evropska unija ne predstavlja neku naddržavu ili super državu nad svim državama. Zapravo predstavlja jedan zajednički napor svih država članica koji se na neki način odlučile da će deo svojih suvereniteta da ulože i da zajedničkim naporima rade za tu zajednicu. And therefore they have decided to do certain things jointly and develop certain standards jointly and then fulfill those standards. Zapravo oni su se dogovorili da postoje određeni standardi koji su zajednički za sve, da postoje određeni kriterijumi koji moraju da se ispune da bi se dostigli ti standardi. Zajedno prosto rešili da zajedno rade na ispunjenju tih kriterijuma i dostizanju tih standarda. And these standards actually is what Serbia, when it wants to join, has to fulfill as well. And these are the reforms that are ahead of us. I to je suština zapravo priključivanja, kako i za sve ostale članice, tako i za Srbiju. To je ono što te standarde Srbija mora da ispuni da bi mogla da jednog dana postane član Evropske unije. And actually, the negotiation process is a long-standing, a long-taking endeavor, if you like to say. There is a total of 35 chapters of negotiations, from agriculture to customs, from energy to environment, from the rule of law to transport.
I zapravo taj proces pregovaranja predstavlja jedan dugoročni proces koji obuhvata sve sfere društvenog života i života jedne države, od sektora energetike i transporta, vladavine prava, kretanja ljudi, znači prožima sve aspekte života jedne države. Now, we have now the process starts with explaining to the Serbian administration and also civil society what actually is these, what are the standards, what are the rules that have to be fulfilled in each of those chapters. And after this explanation, 2 months later, Serbia comes to the EU and says, and this is what we will do in order to fulfill these standards. That's how long it will take, and that's how much it will cost. Kako zapravo počinje taj proces pregovaranja? Evropska unija predstavnicima nacionalne administracije, nacionalne vlasti i predstavnicima vladinog sektora zapravo je tu da pojasni šta jesu ti standardi, koji jesu ti kriterijumi i što se očekuje od Srbije. Zatim, znači, vladine i nevladine organizacije u jednom dijalogu razmatru mogućnosti i posle određenog perioda kažu, ok, mi to možemo da uradimo za to i to vreme. Now we are about halfway, or a little bit more than halfway through this process of explanations from both sides, and we will finish it by April 2015. I zapravo mi smo sada negdje na pola puta procesa objašnjavanja, znači sa obeju strana, znači govoreći kroz sva ta poglavlja, koji su to standardi vezano za svaki od tih aspekata, što se očekuje, kakve reforme treba da se preduzmu, kako to Srbija razume i koliko brzo može da se provede i očekujemo da će taj početni proces da bude završen aprila 2015. godine. We have, in spite of the floods and in spite of the elections that took place in Serbia, not a single minute has been lost, and there has been a huge activity over the last few months in these negotiations. There are many meetings and much work has been gone into this process for the Serbians. Možemo da kažemo da nismo izgubili ni jedan jedini minut u okviru ovog nekog vremenskog rasporeda tih nekih aktivnosti koje nas očekuju, iako su marta bili prevremeni izbori, iako su nam se desile poplave maja, ipak ta dinamika određenih aktivnosti koje se očekuju za tog procesa pregovaranja i ispoštovana do kraja. Serbia has shown a high level of commitment and professionalism, I have to say that, throughout this process, and took steps to make also these negotiations an inclusive process involving civil society and the parliament in particular as well. Moram da kažem da je Srbija pokazala veliki stepen posvećenosti i profesionalizma u procesu tokom svakog od tih koraka u okviru početne faze pregovaranja i da je bila spremna da uključi organizacije civilnog društva kao i odgovarajuća skupštinska tela u procesu pregovaranja. This progress report that has been is written every year, once a year, the European Commission presents this progress report, which gives a factual picture of where Serbia stands and of the progress made and the key challenges that are still remaining. I zapravo taj izveštaj o napretku koji Evropska komisija usvaja svake godine, znači jedan godišnje se objavljuje i on daje činjenične podatke o trenutnoj situaciji u Srbiji, kao i sugestije i navodi izazove sa kojima Srbija može da očekuje da se susreće u procesu pregovaranja. So, what are the main issues that we see here, and what particularly are the key issues ahead? I želeo bih sada sa vama da podelim koje su te neka ključna pitanja koje smo razmatrali i koji su neki ključni izazovi koji nas očekuju u narednom periodu. The first and very important issue is the continued commitment to regional cooperation and normalization of relations with Kosovo through a continuous implementation of the agreements that have been reached in the dialogue last year, so that EU accession negotiations can continue to proceed smoothly. Smatramo da je jako bitno da Srbija istraje u svojoj posvećenosti regionalnoj saradnji, kao i normalizaciji odnosa sa Kosovom i stalnoj primjeni usvojenih zakonskih regulativa u svojim odnosima sa Kosovom, kako bi se obezbedili da proces pridruživanja Evropske unije protekne što bez ikakvih prepreka. Actually, in order to join, what is asked is that Serbia has, any country that wants to join, should have what we call good neighborly relations with all its neighbors around.
zapravo to nije zahtev koji se traži samo od Srbije, nego bilo koje zemlje koje žele da postane članice Evropske unije, jeste da ima dobre susedske odnose sa državama koji su neposredni susedi. Of course, given the history in this region and the war that actually took place, this is not easy, but we have to look ahead to overcome these differences. Ako pogledamo istoriju ovog regiona, odnosa zemalja u regionu, razumemo koliko to teško može da bude, ali treba prevazići razlike i uraditi sve što je neophodno da bi se ostvario zajednički. The second important point is the economic and structural reforms that are needed in the country. You know that Serbia has a high public deficit and debt has been rising very, very quickly. This is a very dangerous situation, and therefore the government has announced additional budget measures and important structural reforms ahead. We are supporting those. Ono što smatramo da je sledeća bitna tačka u reformu Srbije, a što je bitno za udruživanje, jesu ekonomske i strukturne reforme društva u Srbiji. Poznato je koliki je javni deficit, koliki je javni dug Srbije. Takođe, podržavamo mere koje vlada Srbije preduzela da bi na neki način sanirala ovakvu situaciju. In a sense, it's a very unfortunate timing of these negotiations because, of course, the European Union has been in a very important economic and financial crisis over the last few years, and the effects of this are still very, very visible. And actually, there is not enough demand in the European Union, also, for example, for products in Serbia. Možda je termin za počinjenje pregovora nezgodan, imajući u vidu globalnu ekonomsku krizu koja naravno pogodila i Evropsku uniju u proteklih nekoliko godina i čije se posljedice još uvek osjećaju, a što se reflektuje na neku potražnju od strane Evropske unije za srpske proizvode. But we are, of course, ready to help also with the structural reforms, and if there are negative effects on, let's say, job losses and other things, we have funds available that we will make available in order to cushion at least partly those negative effects of the reforms. Naravno, spremni smo da pomognemo i vezano za ove strukturne reforme i u slučajevima znači da ukoliko takve neophodne reforme dovode do gubitka posla ili smanjenja broja zaposlenih, postoje određeni fondovi gde Evropska unija koji budu dostupni nacionalnim vlastima, da se na neki način bar umanje te neke negativne posledice neophodnih strukturnih reforma. So we have regional cooperation, we have the economic reforms, and the third very important issue that is also highlighted clearly in the report is the rule of law. Znači, do sada smo pričali o regionalnoj saradnji, o ekonomskim i strukturnim reformama kao neka dva osnovna principa kojima se bavi ovaj izveštaj. Treći važna stvar jeste vladavina prava. This includes not only the functioning and the efficiency of the court system in Serbia, but also the fight against corruption. I taj deo vladavine prava ne odnosi se samo na način rada i efikasnost sudova u Srbiji, već obuhvata i borbu protiv korupcije. And the guarantee of exercise of fundamental rights, for example, the freedom of expression and freedom of the media. Kao i neophodne garancije o pravu na slobodnom izražavanju i slobodi medija. This is also something that we are focusing on very strongly because the experience from previous enlargement has shown that unfortunately in some countries, even after accession, the levels of corruption and the non-functioning of the judiciary has been an obstacle to the development of the country. I ovo nam je veoma važno, zato što naše dosadašnje iskustvo sa proširenjem pokazalo da čak i neke države koje postaju članice EU, kad nisu dovoljno uređene reforme, znači vezano za taj pravosudni sistem, i dalje ostaje neefikasan rad sudova, a i elementi koruptivnog sistema na njihovom funkcionisanju. Fourth very important issue is actually what we call public administration reform, so the reform of the public sector. Četvrta bitna stvar jeste reforma javnog sektora, javne administracije. I have heard from the minister in charge that there is like 120 different strategies and action plans from different ministries and bodies. And of course, it's
for reforms, and it's clear that this is not easy to negotiate and to put into a coherent whole project of reform. Na osnovu mojih razgovora sa ministarkom, znači za javnu upravu, čuli smo da postoje različite strategije, lokalne i akcijni planovi vezano za reformu tog javnog sektora koji jeste glomazan i obuhvata različite vrste i različite forme te neke javne administracije. I jako je teško naći neki zajednički pristup svim tim formama javne administracije gdje je neophodno uraditi reformu. But why is this important for the European Union? Because we have, of course, the EU legislation. This is not just a law that you adopt, it's something that has to be implemented and enforced, and for that you need very qualified staff in different bodies. I will give a few examples in a moment. Zašto nam je važna reforma javne administracije? Jeste zahtev da se srpsko zakonodavstvo harmonizuje sa evropskim zakonodavstvom. Jednom kad usvojite zakon Evropske unije, znači dovoljno, morate ih i primeniti. A da biste mogli uspešno da ih primenjujete, morate da imate uspešnu i efikasnu javnu administraciju. For example, if we talk about food safety, where you need to be well-qualified inspectors, you need a system that is accordingly highly effective to detect problems in that area. Na primjer, kad govorimo o bezbednosti hrane, ukoliko želimo da primenimo sve standarde koji su vezani za bezbednost hrane, nije dovoljno samo da usvojite odgovarajuće regulative, morate da imate i sistem koji zapravo primenjuje i koji je efikasan na samom terenu. Znači inspektori koji rade svoj posao kako treba. I could also cite, for example, environmental inspection. There's another issue where there needs to be investment into the administration. Yes, okay. For example, there is also, of course, there will be also staff needed actually to deal with EU matters in competition, in state aids in particular, in public procurement. There is rules everywhere and they need to be enforced by the state. Zapravo, svi ti standardi, sva ta regulativa prožima različite sektore kojima se javna administracija bavi. Tu regulativu, te standarde morate da usvojite, ali morate da imate odgovarajuće kapacitete, ljudske kapacitete koji će moći da adekvatno implementiraju. So to sum it up, there's these horizontal issues, the regional cooperation and cooperation with Kosovo, economic and structural reforms, a rule of law, and public administration reform. And then there is a few chapters which are particularly challenging, as it turns out from this regular report, and that will need to be tackled quickly. I zapravo kad posmatramo, znači taj izveštaj postoji tu kao neka horizontala tih nekih bitnih stvari na kojima treba poraditi, počev, znači od regionalne saradnje, od ekonomskih i strukturnih promjena, od reforme sistema, primjene pune vladavine prava, reforme javne administracije, koji su nužne. A zatim dolazi par nekih poglavlja koji zapravo predstavljaju prave izazove. It's impossible to mention all is written in the report, but let me give a few examples. The first one is the environment. The environment is actually is a huge body of law in the European Union to protect the citizens from harmful effects of pollution. Ne mogu da pomenem sve što sam u tom izveštaju koji pokrivao 30 poglavlja, ali primjera radi sektor koji se bavi očuvanjem životne sredine. To je jako bitna stvar u Evropskoj uniji i čitava taj mehanizam i ta aparatura koja zapravo štiti svakog građanina od negativnih utjecaja sredine. We're talking about drinking water quality, wastewater treatment plant. We're talking about landfills and we're talking about particularly harmful toxic waste, air pollution through power plants and others. All this needs to be brought to the standard of the EU standard and EU levels, and actually this will need a huge investment in Serbia. A total of the estimation is around 15 billion euros. Zapravo kada govorimo o očuvanju životne sredine, govorimo o stvarima koje se tiču kvaliteta pijeće vode, govorimo o postrojenjima za preradu i tretman otpadnih voda, govorimo o načinu odlaganja otpada i njegovog tretmana, govorimo o načinu odlaganja opisnog otpada. Sve to jako složena i skupa
infrastrukturni projekti koji su potrebni da se zadovoljili određeni standardi koji naravno nameće Evropska unija. Znači, govorimo o nekim ciframa milijardi evra u narednih nekoliko godina koje će Srbija mora da uloži da bi zadovoljila. This is, for example, of course, not something that can be done within a few years. It will take much longer. And in order to be able to build all these elements, there in the negotiations, Serbia has the chance to negotiate so-called transition periods. So even after membership for another 10 or 15 years, the rules of the EU will not be fulfilled, most likely, in this particular area of cargo. I naravno svesni smo da ne možemo da dostignemo ove standarde u narednih nekoliko godina. Znači, Srbija može u pregovorima da se dogovori da oni mogu da budu ispunjeni u tom nekom tranzicionalnom periodu do onog trenutka kad Srbija zapravo postane članica EU, pa u nekih narednih 10-15 godina da se to postepeno ispunjava, imajući u vidu, znači, koliko su velike i takve investicije. Of course, one should mention that the EU will contribute heavily to the necessary investment into the infrastructure for these elements. To mention the figures, I mean, before Serbia joins, we have foreseen around 200 million euros in donations every year. Plus, there will be very cheap loans from the European Investment Bank for that. But the real amounts will come only after membership. By way of example, Croatia receives around 1.5 to 2 billion euros in donations every year for investments into environment and other areas. Da ne bude samo da Evropska unija traži da se zadovolji, da se sprovode određene reforme, oni su naravno spremni da pomognemo sprovođenju tih reformi. Znači, govorili smo o 200 miliona evra na godišnjem nivou kao bespovratna pomoć Srbiji, što je za narednih 7 godina oko 1,5 milijardi evra usmerenih ka uspešnom sprovođenju reformi. A znači, pored tih nekih bespovratne pomoći, naravno, bit će tu i nekih jeftinih kredita od strane Evropske investicione banke i drugih finansijskih institucija. Ali zapravo, prava neka finansijska pomoć može da se očekuje onog trenutka kada Srbija postane članica Evropske unije, primene radi Hrvatska dobije 1,5 miliona i 2 milijarde evra u vidu donacije svake godine od Evropske unije. Another important sector, chapter is agriculture. Agriculture actually is in Serbia still a very important sector and has a very big potential. Therefore, this is also important to work strongly on in this area to fulfill the EU rules in that area. Let me say there are two major issues there. The first one is, of course, what I said before, the food safety, and the other is the to implement the subsidy system we have in the EU for agriculture. Jako je poglavlje za Srbiju, a i Evropska unija jeste, znači, poljoprivreda, zato što Srbiji poljoprivreda jeste važna, a i smatramo da to jeste potencijal koji može da se razvije. Neka dva osnovna koncepta na koje treba obratiti pažnju u okviru ovog sektora jeste kako obezbediti bezbednost hrane, a sa druge strane kako uspešno implementirati lokalni mehanizam za implementiranje, znači, subvencija koje su na raspolaganju u okviru Evropske unije za poljoprivredu. So we will need important administrative reforms in this area. There has to be created an agency which will handle all these EU funds and pay them to the farmers and the cooperatives. So this needs to be set up. This cannot be done within a day. It needs very important rules of audit and transparency. And unfortunately, this has been a bit slow over the past few years. So we're looking forward clearly that Serbia steps up its efforts to establish these administrative structures and the management of the funds. Ovdje su nam potrebne neke administrativne reforme. Znači, postoje fondovi za posticaje vezano za razvoj poljoprivrede u Evropskoj uniji. Srbija treba da uspostavi svoj mehanizam, svoju agenciju koja će zapravo da realizuje te fondove. Ti fondovi su postojali ranije, do sada nije puno urađeno na tom planu u Srbiji, vezano sa tog administrativnog aspekta i implementacije tih fondova. Treba to požuriti, treba napraviti adekvatnu agenciju, mehanizam kako da se distribuiraju i to je ono što mi očekujemo od srpskih vlasti. Apart from these, let's say, sectors which are very cost-intensive, there is a number of areas which we highlight in the report.
fundamental rights and for example, in the sector of asylum, we clearly say that in asylum more needs to be done. Znači, pored tih nekih stvari koje zapravo istinu troškova i puno ulaganja koji su navedeni u izvještaju Evropske komisije, postoje određeni aspekti društva kojima su potrebne reforme, a koji zahtevaju puno para da bi se ono ostvarilo. To je zapravo sektor koji se bavi poštovanjem osnovnih ljudskih prava. Another important area is energy, where there is also quite an important and complicated acquis communautaire legislation available. It needs basically the reform of the existing monopolies of the gas sector, for example, the so-called unbundling of the gas sector. That is, let's say, the reform of Serbia gas is an important aspect also of the EU acquis. Jako bitna poglavlja za pregovore jeste poglavlje koje se bave energetikom, pogotovo monopolima koje postoje u okviru sektora energetike u Srbiji, kao i pitanje restrukturiranja, odnosno pokušaj da se razmrsi situacija vezano za preduzeća koje se bave proizvodnjom i distribucijom gasa, pitanje statusa samog preduzeća Srbija gas, na primjer, i slično tome. At any rate, we can say that over the next 2 to 3 years, there will be the reforms will accelerate. Serbia has a unique chance in doing this because there is a government and a parliament that has a large majority, and therefore can do these reforms more easily. In some neighboring countries, the situation is much more complicated because of the political stalemates that you have. So Serbia has a very good chance. The second thing I want to say is there will be an IMF program, most likely agreed within the next few weeks, and this will also, apart from the key alignment, will also be a very determining factor for the upcoming reforms. Ono što hoću da kažem jeste da prema našoj proceni mi očekujemo da brzina za provođenje tih reformi u naredne 2 do 3 godine bude veća, odnosno brže, zato što postoji neophodna politička većina kako u parlamentu, tako u okviru same vlade i posvećenosti vlade i skupštine realizacije ovih ciljeva za razliku od nekih naših prethodnih iskustva sa drugim zemljama, gde je to bilo političkih obstrukcija zato što trenutne vlade nisu imali većine u parlamentu i slično. Tako da očekujemo da će reforme da se sprovode brže. Now, to come back to the report, actually, I want to also maybe mention what are the highlights, the positive highlights that were mentioned in this report. Želeo bih sada da na neki način apostrofiram neke pozitivne stvari koje su navedene u izveštaju. The first was that we recognized the high level of preparedness for the negotiations and the inclusion, a very open approach towards civil society in it. To jeste, znači, naše prepoznavanje posvećenosti i ozbiljnosti, posvećenosti Srbije, pregovaračkom procesu i konačnom cilju pridruživanja EU, kao i, znači, uključivanju nevladinog, odnosno civilnog sektora u sam proces pregovaranja. Secondly, Serbia has remained engaged in the dialogue with Kosovo, that is also mentioned particularly, and we can, the progress that is listed there is that local and parliamentary elections were held Kosovo-wide for the first time. Sljedeća stvar odnosi se, znači, na odnos između Srbije i Kosova i posvećenost između Srbije i saradnje sa Kosovom. Ono što jeste uređeno, to jeste održani parlamentarni i lokalni izbori na Kosovu. There is the dismantling of parallel police and justice structure that advanced substantially. There is a permanent solution for Kosovo's inclusion in the Southeast European cooperation process, and there were progress on how to deal with customs collection, with integrated border management, energy and telecoms. Znači, neke još pozitivne stvari vezane za ovo poglavlje jesu ukidanje paralelne strukture policije i vlasti na Kosovu. Zatim, ono što Srbija uradila da se Kosovo uključi u proces saradnje u tom jugoistočnom evropskom procesu. Zatim, urađena neka nacionalna strategija vezana za to kako će da se javna preduzeća i ta situacija razrešava između Srbije i Kosova. Then in the rule of law area, it's particularly mentioned that Serbia adopted an anti-discrimination action plan. Vezano za poglavlje vladavine prava,
treba reći da je Srbija usvojila akcioni plan antidiskriminacije. And that's the implementation started of national strategies on media freedom, on judicial reform and the fight against corruption. I da je zapravo započela primjenom svojih nacionalnih strategija vezano za medije, za reformu medija, reformu sudstva i borbu protiv korupcije. And there were also good steps in the implementation of the action plan for the inclusion of the Roma in the society. Također smatramo da su preduzeti dobre aktivnosti vezano za akcioni plan inkluzije Roma. And then is mentioned the start of the economic and structural reforms, the law on labor, privatization, bankruptcy, salaries and pensions, and the strategy on public administration reform was adopted. Neke pozitivne stvari vezano za reformu, za ekonomske i strukturne reforme jeste da su usvojeni zakon o radu, zakon o privatizaciji, zakon o stečaju, zakon o platama i penzijama i da je započeta jedna sveobuhvatna strategija vezano za reformu javne administracije. Okay, coming to the end, I would say this text is of course not it's not like it's a bureaucratic document that has to be said. The language is very codified, but if you want to look at this particular area, what Serbia has done in a particular area, where does it stand? It's a very, very good reference, and I recommend everyone to have at least a look at it. Naravno, kada govorimo o ovom dokumentu, koji je izveštaj kao svaki drugi administrativni izveštaj koji može u sebi sadrži puno nekih birokratskih termina i neke specifične terminologije, ali zapravo on jeste jako dobar indikator jer možete da sagledate svako tih poglavlja gde je predstavljena kako jeste trenutna situacija i kako jesu zaključci nešto šta je dobro što se preporučuje. So if I would like to conclude with this, repeating again that I think Serbia has made very good progress in these first steps of the accession process, has shown a good preparedness, and we certainly hope that this will continue like that in the next few years. Želeo bih da ponovim još jedanput da se zapravo Srbija jako dobro pokazala u ovoj prvoj fazi pregovaračkog procesa, da se pokazala da je dobro pripremljena za čitav pregovarački proces, da poštuje dogovorenu dinamiku i nadam se da će tako proteći i u svim narednim fazima koje nas očekuju. And from our side, we do not know how long this process will take, the negotiation process. We know that in the next 5 years there will be no enlargement. But anyway, I think the reforms that are coming up, they will need at least 5 years in order to have positive effects. So this will be good timing. I ono što ja mogu da kažem sa naše strane, ne mogu da kažem koliko će da traje pregovarački proces, koliko će da bude potrebno. Znamo da narednih 5 godina Evropska unija ne očekuje proširenje. Minimum 5 godina da uradi neke osnovne reforme da bi zadovoljila tražene kriterijume. So with this I will end, and I thank you very much for this very difficult interpretation. And if there is any questions, of course, if I can, to answer. I ovdje bih završio, u svakom slučaju koliko imate neki pitanja, će više da drago da govorim. Zameniku šefa misije Evropske unije u Srbiji na izveštaju i na svim pozitivnim preporukama, a inače to smo i novinari da dešifrujemo jedan komplikovani birokratski izveštaj. Tako da biće u svakom slučaju jasan. U pripremi za aktivnu i dinamičnu saradnju sa Evropskom unijom, grad Niš je formirao regionalnu razvojnu agenciju JUG. Pozivam direktora agencije Bojana Ramovića da nam se obrati. Grad Niš i 15 opština Nišavskog, Koprivničkog i Pirotskog okruga, 7 vladnih organizacija, 3 privredne kroz projekat Evropske unije formirali regionalnu razvojnu agenciju i koja je, nažalost, jedina institucija takvog karaktera koja može da da doprinos u ovom delu. Mi nemamo autonomnu pokrajinu ovde, nemamo definisane regione na onaj način na koji
znači, sve to administrativno i sada je posao na nama, ne bude na procesu udruživanja urađeno, da popunimo tu neku kasnicu koju imamo. Kao komentar na kompletno izlaganje Benedikta bih rekao da nije problem 5 ili 7 ili 10 godina tog vremenskog roka da bi mi ušli u Evropsku uniju, mi to ne radimo zbog Evropske unije, mi radimo zbog nas. A Evropska unija je model koji je nama istorijski blizak, jer određeni delovi teritorije države Srbije veća ili manja služba sa suživotom sa narodom koji živu u Evropskoj uniji i sa organizacijom države koja je manje više tamo ista zadnjih 250 godina. Tako da, pošteno da kažemo, znači koristimo sve mogućnosti koje imamo, svu pomoć koju imamo, da ispravimo neke loše stvari kod nas, da vratimo eventualno nešto što smo imali pre 30 godina kao standard u životu i radu ljudi na ovim prostorima, u jednoj mnogo većoj državi, mnogo komplikovanijoj, i da pokušamo da sustignemo taj zaostatak koji smo imali u ovih 15 godina zbog političke situacije i dešavanja na ovoj prostoru. Sada bih samo još konkretno govorio o pomenutim primjerima i poglavljima koje je gospodin zamjenik šefa rekao. Prvo počet ću od poljoprivrede. Da, postoji odgovornost države Srbije što se tiče Agencije za agrarno plaćanje, ali realno u tom poslu smo bili zajedno, Evropska komisija, delegacija i Vlada Republike Srbije 2009. i 2010. godine. Agencija postoji, u Šapcu je i ne funkcioniše četvrti. I to je razlog zbog čega država Srbija ne može da koristi IPA komponentu za ruralni razvoj. Taj problem nadam se da će ministarstvo ubrzo rešiti, ali pošto smo i jedna i druga strana koja je to radila, napravila rezultat za to plaćanja, očekujem da će i evropska delegacija u Beogradu sa svoje strane pomoći da to što je tako napravljeno ispravi se i da krenemo u razvoj jednog vrlo bitnog sektora u našem društvu. Što se zaštite životne sredine tiče, verovatno nama najvećih problema u odnosu na evropske standarde u ovom trenutku, što je direktno vezano, znači, zaštita životne sredine i standard stanovništva su jedna vaga i kasnije. Postrojenja za tretman otpadnih voda su vrlo skupa postrojenja, ali nije problem. Zajedničkim snagama možemo to i napraviti. Strašno su skupi operativni troškovi u korišćenju tih postrojenja kada imamo u vidu standard u Srbiji, a naročito standard u Srbiji koja je najsiromašnija u Srbiji. I opet da kažem, to nije nama zadatak. Znate, neće mnogo voleti građanina Nemačke da li je u Nišu problem zagađivanja otpadnih voda. To nas boli i mi to treba da uradimo, ali koristeći sve mehanizme koje Evropska unija je do sada postavila u svim drugim zemljama, pa i kod nas, što se tiče pomoći prilikom izgradnje i kasnije upotrebe takvih postrojenja. Tu je opet problem kod nas. Problem jer mi još uvek nismo raščistili sa nekakvim ponašanjem iz prošlosti i svaki projekat u koji krenemo je vrlo teško realizovati jer
rešavate gomilu problema koji su trebali biti rešeni pre 10 ili 15 ili 20 godina. Ono što je nama, ne na poslednjem mestu, ali što je veoma bitno, a tiče se verovatno prvi indikator uspešnosti i vlade i svih nivova vlasti u Srbiji je zapošljavanje i povećavanje životnih standarda građana. Na jednoj strani imamo socijalne grupe ljudi koji su radili u bivšim socijalističkim komunističkim firmama koji su u 50. godinama, koje je vrlo teško prekvalifikovati i zaposliti kod novog poslodavca, naročito kod prvo zahtevnih poslodavaca koji dolaze iz inostranstva. I s druge strane imamo ogromnu procenat u socijalnoj grupi mladih, koji je blizu 50% što se tiče nezapošljenih snaga. I tu, znači, naša strana, znači, lokalna samouprava, region, vlada, možda budu vrlo agresivni prema evropskoj uniji, ne u negativnom, da su pozitivni, naravno, da u pregovorima kod projekata, kod programa, prilikom razvijanja programe projekata pomoći koje je zajednička stvar, da se razumemo, to su pregovori između države Srbije i donatora u slučaju evropske integracije, jasno identifikujemo način rešavanja tog problema. Znači, moramo uložiti sav novac koji mi imamo i sve to što vi možete da pomognete u razvoj biznis infrastrukture, industrijskih zona, opremanje komunalno-industrijskih zona, jer imamo problem da ne možemo jednostavno sve zainteresovane investitore smestimo na teritoriji celog regiona. I na tom i regionalna agencija razvojna i sve lokalne samouprave, naročito grad Niš, insistiraju i traže da se takvi projekti i programi programiraju u budućnosti, da bi mogli da pristupimo tom novcu, da zajedno sa našim kofinansiranjem, koje je obavezno, tim manjim dobro dajemo, osposobimo određeni prostor u Nišu desetine hektara, stotine hektara industrijskih zona koje bi mogle odmah da prime investitore koji bi mogli da rade investicije, naravno uz nekakva rešenja za brownfield investicije ili spomenuti prošlosti u naročito u gradu Nišu, jedan od najvećih investicija staža, što se svrtara je tako bitno privodi programa. Pozivam Igora Mladenovića, profesora Ekonomskog fakulteta u Nišu i predsjednika Privredno-ekonomskog saveta grada Niša. Hvala vam na ovom, da tako kažemo, zaista iscrpnom izveštaju u smislu notifikacija prioritetnih stvari i pojašnjenja svima nama oko nekih detalja. Ono što želim da napomenem jeste činjenica da ovaj izveštaj nedvosmisleno ukazuje na ono što smo mi već pomalo znali i na što smo se već navikli. Činjenica da sa jasnim prioritetima, izazovima vezanim za regionalnu saradnju, pre svega, zatim ekonomskih strukturnih reforma, reforma javne administracije, tačnije vladavinu prava. Ono što nas sa pozicije Privredno-ekonomskog saveta grada Niša zapravo interesuje jeste upravo ova priča vezana za reformu upravo u vezi sa tim, ono što je nas posebno interesovalo, recimo u nekim našim prethodnim sednicama i nekim našim analizama, ono što se pokazalo da upravo taj deo vezan za reformu naše privrede najpre se odnosi na osposobljavanje naše privrede da izdrži konkurenciju koja će biti izložena tokom pristupanja, ali sa samim činom ulaska u Evropsku uniju. Ti oštri konkurentski pritisci za nas su izuzetno teški iz prostog razloga, ako uzmemo samo jednu činjenicu u obzir, a to je da Srbija prema Svetskom ekonomskom forumu se nalazi, slobodno možemo reći, na začelju one liste u drugoj polovini zemalja koje su zapravo kao takve konkurentne. Tražeći odgovor na pitanje zašto, gde je tu najveći gap
Srbije u odnosu na ostale zemlje, upravo da svojom privredom bude konkurentna u toj svetskoj tržišnoj utakmici, da sami tim tržišnoj utakmici koji će biti izloženi u Evropskoj uniji. Jedna od centralnih stvari jeste taj neki njihov 12. stup koji se odnosi na inovativnost srpskih preduzeća. Pokazalo se da srpska preduzeća nisu inovativna i naročito u onom delu, ako se dalje razlažu ti indikatori, vidimo da je centralni problem u povezivanju univerziteta i privrede. Mi u Privredno-ekonomskom savjetu smo taj problem ozbiljno shvatili. Ono na čemu radimo jeste da se u narednom programu razvoja grada Niša za narednu godinu pokušamo da povežemo na što bolji način privredu i univerzitet, s obzirom da je upravo ovde u Nišu za regionu Južne i Istočne Srbije univerzitet u Nišu jedan od vodećih obrazovnih institucija i ono na čemu ćemo insistirati i raditi jeste da generišemo i kako, da tako kažemo, ponudu za nekim tehnološkim rešenjima, tražimo za tim tehnološkim rešenjima i da pokušamo da damo svoj doprinos bar u jednom segmentu uspešivanja te konkurentnosti, onoliko koliko mi kao tako možemo da učinimo. Ono što je takođe posebno bitno za nas jeste činjenica da je ovaj izveštaj došao upravo u trenutku kada grad Niš radi intenzivne aktivnosti koje su vezane za izradu, da tako kažemo, nove strategije i okvirnog programa razvoja grada u periodu 2015-2020. godine. Upravo svi ovi izazovi, svi ovi zahtevi koji stoje pred nama, da tako kažemo, na nivou čitave Srbije, ovde na regionu Južne i Istočne Srbije imaju samo, da tako kažemo, veće značaje i postoje značajnije. Mi ćemo svakako raditi na tome, imati na umu sve ove činjenice i svakako nadamo se da svi mi ovde prisutni da ćemo naredni izveštaj, recimo naredne godine biti još pogodniji, makoliko ovo je bilo dobar, da tako kažemo, odnosu na ostale zemlje, da ćemo imati još pogodniji izveštaj i da ćemo svi mi svako u svom domenu, svako u skladu sa svojim mogućnosti da pokušamo da damo neki doprinos čitavoj ovom priči. S obzirom da se malo u skladu sa protokolom smo probili neke vremenske okvire, ja zaista ne bih dalje iznosio pojedine detalje. Zahvaljujem se na ovom pozivu, zahvaljujem se još jednom na ovom zaista odličnom izveštavanju i za sve nas ovdje prisutno izuzetno korisnim i naravno spreman sam za pitanje koliko postoje da odgovorim. Pozivam Zorana Radivojvića, profesora Pravnog fakulteta Univerziteta u Nišu. Uvaženi gradonačelnik Pešiću, poštovani zamjeniče šefa misije u Srbiji, gospodine Benedikt, dame i gospodo, dozvolite da ja izrazim svoje lično zadovoljstvo nekim pozitivnim ocenama koje su iznete izveštaju o napretku Srbije u procesu evropskih integracija i naravno da je sa vama podeljen optimizam u pogledu našeg budućeg članstva. Naravno, kao što je i gospodin Benedikt nagovestio, pregovori o pristupanju su veoma složeni, neizvesni. Tu postoje brojne prepreke, brojne faze. Mi se, istini govoreći, nalazimo tek na početku. Prolazimo kroz taj takozvani screening, eksploratorni screening, odnosno pregled i postupak ocene usklađenosti našeg prava i zakonodavstva sa pravnom tekovinom, sa akijom Evropske unije, i to za svaku od ovih 30 i više oblasti. A tek ono što nam predstoji, to je teži deo posla, to je otvaranje pregovora za svaku od tih oblasti, pri čemu je potrebno da se ispune takozvani minimalni preduslovi ili ono što se zove benchmarks, odnosno to su zakonski i podzakonski akti koje mi kao kandidati moramo da usvojimo da bi se počelo sa pregovorima. A kasnije, opet, komisija određuje spisak propisa koje država mora da usvoji da bi zatvorila pregovor u određenoj fazi. Sve u svemu, pregovori se samo uslovno i okvirno zatvaraju i uvek se mogu ponovno otvoriti. Dakle, ovde važi princip da ništa nije dogovoreno dok se sve, dakle, poslednje pitanje je dogovoreno. Iz ove kratke šetnje i ovih kratkih napomena jasno je, dakle, da je pridruživanje veoma složen proces i da ima ne samo političke i ekonomske. Ja bih se ovom prilikom zadržao na pravnim reperkusijama, odnosno na pravima i obavezama država kandidata i svih grana njene vlasti, i zakonodavne, i upravne, i sudske. A takođe, taj proces pregovora proizvodi značajno pravno dejstvo za sve nas kao individualno subjekte, dakle za nas kao fizička lica i za pravna lica.
Naravno, Srbija još uvijek nije članica Evropske unije, ali ipak postoji jedan deo našeg prava Evropske unije koji mi danas primenjujemo. I to na bazi sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji smo zaključili i na bazi onog srpskog usklađenog, to je harmonizovanog prava sa pravom Evropske unije. Međutim, u trenutku kada pristupimo jednog lepog dana u članstvo Evropske unije, doći će do svojevrsnog tektonskog udara, kad je reč o našem pravnom sistemu. Naime, to učlanjenje neće ostaviti netaknutim jedan deo našeg ekonomskog ali pravnog sistema. Od tog trenutka sve srpske institucije, sva pravna lica i svi građani prestaće da budu objekti i postaće subjekti prava Evropske unije. Dakle, posle stupanja u članstvo, u našem pravu više ništa neće biti isto kao i ranije. A posebno neće biti i odnos države Srbije kao budućeg člana Evropske unije i njenih građana. Oni će prestati da budu samo državljani svoje države, čija su prava i obaveze sadržane u Ustavu, zakonu i drugim propisima, već će postati građani jedne šire zajednice, građani Evropske unije i time steći brojna prava i brojne beneficije, ali istovremeno i obaveze i odgovornosti, koje su zapisane u osnivačkim ugovorima Evropske unije i u brojnim odlukama koje su doneli organi. I u pripremi za tu kvalitativnu promenu, koji će u pravnom životu Srbije doći, ali i u glavama svih nas, koja će nastupiti u momentu kada stupimo u članstvo, značajnu ulogu imaju univerzitet i pravni fakultet, na kome sam ja profesor, pa bih samo rekao 3 stvari koje je pravni fakultet uradio i koje su bitne u ovom procesu evropskih integracija. Prva stvar, mi smo još daleke 2001. godine pokrenuli jedan seminar pod nazivom Pravo Evropske unije. Zamislili smo ga kao svojevrsnu tribinu ili školu za naše nastavnike i saradnike koje treba da im pruži neka osnovna znanja. Ali setite se, te 2001. godine mi malde ne nismo imali redovne kontakte s Evropskom unijom, nismo imali studiju izvodljivosti, nismo ni počeli pregovore o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju i neki su sa podsmehom i nepoverenjem gledali tu našu ideju. Međutim, ona se pokazala kao vizionarska i kao delotvorna. Mi smo uspeli da za ovih 30 godina dovedemo 50 vrlo eminentnih predavača. Dakle, nijedno značajno ime u oblasti političkog i pravnog sistema Evropske unije iz naše zemlje, iz naše nauke, svako od tih imena je bio predavač. Mi smo zvali i ugledne profesore iz inostranstva, a i svi šefovi kancelarija za pridruživanje Evropskoj uniji su bili predavači na tom našem seminaru. I taj seminar je doveo do jedne druge etape prirode, odnosno mi smo prvi pravni fakultet u Srbiji koji je uveo predmet osnovi prava Evropske unije kao obavezan predmet. Kasnije su naš primer sledili Beogradski pravni fakultet, Novosadski i tako dalje. Dakle, mi smo omogućili 2003. godine našim studentima da steknu neka osnovna znanja o pravu Evropske unije, tako da mi već sad imamo 7-8 generacija studenta koji imaju vrlo solidna znanja, koji imaju potrebne veštine i sposobnosti da se snađu u tom labirintu koji se zove AKI, kombinotera, odnosno pravna tekovina Evropske unije, a imaju sposobnosti da tumače i primenjuju ono iz prava Evropske unije što danas važi za našu zemlju. I naravno, bit će sposobni da tom trenutku kada postanemo članice primenjuju to pravo u kapacitetu. I treća stvar koju radio pravni fakultet i koju bih želeo posebno da istaknem, koja je još u toku, jeste naše učešće u jednom projektu, Tempus projektu, koje se zove DEPOCEI. To je u stvari skraćenica od jednog dužeg naziva koji znači razvoj treninga za javne politike Evropske unije u kontekstu evropskih integracija. U njemu ima 10 partnera, 6 sa Balkana i 4 zemalja Evropske unije. A šta je cilj tog projekta? Cilj tog projekta jeste da formiramo centar za javne politike Evropske unije. I mi smo podmakli u tom procesu, donali smo sve neophodne dokumente, od ovih sredstava smo nabavili dobru literaturu, dakle opremili biblioteku, zajedno sa univerzitetom sada nabavljamo opremu i taj centar, ja želim da vas obavestim, taj centar će biti smešten, to je zajednički centar univerziteta i pravnog fakulteta, ali će biti smešten u prostorijama na pravnom fakultetu. Nadamo se da ćemo taj proces završiti do kraja godine i da ćemo početi ono što je svrha, a to je da počnemo sa odlukama i treningom. I to 3 ciljne grupe. Prva ciljna grupa su državni službenici, odnosno lokalne administracije. Dakle, mi nudimo lokalnoj administraciji trening vezan za javne
Evropske unije. I nadamo se saradnji sa gradom. Druga ciljna grupa jeste poslovna zajednica, biznis zajednica, odnosno privatni preduzetnici, i treća ciljna grupa je nevladin sektor, odnosno organizacija civilnog društva i medije. Taj prvi krug treninga biće potpuno besplatan. Dakle, mi nudimo besplatan trening koji se finansira iz sredstava Tempus projekta, koji su već obezbeđeni. Tako da želimo da Pravni fakultet postane svojevrsni trening i konsultacijni centar za javne politike Evropske unije. Ja koristim ovu priliku da gospodina Benedikta lično, a i molim ga da prenese poziv svom šefu, gospodinu Demetkortu, da dođu, kada bi otvorimo taj centar da ga posete i da, ako bi želeli, ako bi mogli, nama je bilo veoma drago, da održi predavanje na ovom našem seminaru na nekim temu vezanu za Evropsku uniju. U želji da ta misija Pravnog fakulteta Univerziteta u Nišu na planu edukacije i obuke bude uspešna i da doprinese jačanju svesti građana juga Srbije o svim prednostima i koristima koje donosi sa sobom učinjenje Evropsku uniju, kao i u nadu da će zvanični pregovor uprkos svim teškoćama i problemima biti okončani, dobro, možda je to optimistička prognoza do kraja mandata ove komisije, ali bar na početku mandata nove komisije, dakle za neke 6 ili 7 godina, ja vam se zahvaljujem na pažnji. Čuli smo uvek reči o napretku Srbije u procesu evrointegracija i mogućnostima saradnje ovog dela Srbije sa Evropskom unijom i njenim fondovima. Otvaram diskusiju, gradonačelniče, vi ste želeli nešto? Nekoliko reči ću reći na engleskom, nemojte mi zameriti da razbijemo ovu priču. I'm really impressed with this choice of different terms for describing of different chapters, limited progress, little progress, some progress, good progress, or no progress. It gives me hope that the next document It's like school, 1, 2, 3, 4. could be better. Moje pitanje za gospodina Benedikta vezano je naravno kao gradonačelnik Niša i mora da razmišljamo o budućnosti ovog grada. Problemi koji ovaj grad dugo opterećuju se dotiču dosta one oblasti koja je najcrvenija na putu ka Evropskoj uniji, znači zaštita životne sredine. Govorimo pre svega o tretmanu otpadnih voda, zašto imamo pripremljen projekat i da očekujemo da ćemo izaći vrlo brzo vezano za to oblast. Moje pitanje je da li to podrazumeva moguću pomoć Evropske unije i drugo, naravno, opremanje industrijskih zona. I koja je to vrsta pomoći i koja može to? Yes, well, thank you. I think it is important that the EU accession process leads to improvement in the standard of lives of people. I think that is the crucial element, and therefore we will certainly try to help in these projects that you have, because they fulfill this requirement, and they also fulfill the requirement that it has to be for the adoption of the EU legislation to the standards, to reach the standards of the EU legislation. So, as I said before, the financial subsidies that we can give from the instrument for pre-accession, before accession, are much more limited than after accession. But the crucial element in all this is that you have projects well prepared. This is the decisive element, I will say every moment. Ono što mi verujemo da jeste osnovni princip u toku pridruživanja Evropske unije jeste poboljšanje kvaliteta života samih građana i da se te reforme sprovode sa tim ciljem. Naravno, da biste ispunili određene kriterijume, morate da promenite određene regulative i mi hoćemo da pomognemo vezano za to, pa iznači se projekte koji smo načeli postrojenje za prečišćavanje vode i izgradnjom industrijskih zona. Postoje određeni takozvani predpristupni fondovi koje služu u svrhu realizacije ovih reformi. Moram da dopunim pitanje. Da li su to bespovratna sredstva ili su pitanje kredita? Not credit, it's a donation, it's basically... Predpristupni fond
fondove koji su dostupni, u pitanju su besplatna pomoć, ali ono što je neophodno treba da imate dobro pripremljenu projektnu dokumentaciju, da biste uopšte mogli da budete uzeti u obzir za finansiranje kroz ove fonde. But of course there needs to be some financing other than EU. We cannot finance 100%, that's not possible. And the second is there has to be throughout the country a clear criteria for which projects actually we should choose. And there's two elements to this, a number of criteria, let's say, of urgency or importance, and then the element, is it ready for implementation? Ono što je jako važno, znači mora da postoji neko kofinansiranje ili neki doprinos sa vaše strane, zato što Evropska unija ne finansira nijedan projekat sa 100% iznosa tog budžeta. I sa druge strane mora da postoji jasna naznaka sa nacionalnog nivoa o prioritetu tog projekta, znači koliko je to važno, taj projekat, realizacija tog projekta važna za čitavu zemlju i koliko dobro taj projekat jeste pripremljen da bi mogao da bude uzeti u obzir za finansiranje iz ovih fondova. And there's three areas. It's environmental infrastructure, that includes wastewater and landfill, then energy, and then transport, and business infrastructure as well. Inače, mi možemo da pomogimo u tri oblasti vezano za očuvanje životne sredine koje obuhvata izgradnju očišćivača otpadnih voda, to je sektor energetike i sektor transporta, kao i izgradnja poslovne infrastrukture, odnosno opremanje industrijskih zona. Niko do sada nepotpuno ili loša projektna dokumentacija predstavlja prepreku za dobijanje sredstava iz IPA fondova. I kako to promenio? How much so far the projects which are prepared or prepared become the actually prevented the usage of funds? We have in the past gone ahead with some projects, and they were supposed to be well prepared, but it turned out during the implementation that they were not well prepared. No permits, land ownership not agreed, even worse problems than that. And actually it led to the fact that these projects were still available, and we are now in the phase that we might even have to ask the money back that has been given so far because of those problems. So it's better not to start a project if it's not really well prepared. Nažalost, imali smo neka negativna iskustva vezano za pripremljenost projekata adekvatno, gde su im bila odobrena određene sredstva da se pokazalo u toku realizacije, da su neka ključna dokumentacija nedostajala, da nisu rešene imovinska pitanja, da nisu bile odobrene, da nisu postojale odgovarajuće dozvole, pa su ti projekti zaustavljeni negde na pola svoje realizacije i nakon revizije takvih projekata čak smo tražili da bi se vratite neka odobrena sredstva. Zato je pre bilo čega jako je važno postarati se da imate sve što je neophodno za realizaciju ovih projekata. And we have even told the government in the last meeting that if there's many projects left, unfortunately. If the problem is not solved in these projects, we will not finance any more new projects. So it's very serious, and we hope that there's a number of such projects that this can be resolved. As an example, we have built a wastewater treatment plant, but because of land ownership problems, they could not test it. So it's finished, but there is no water going into it. I mean, these are things which are unbelievable additional. I u našim nekim pregovorima koji se ovdje sa vladom jasno smo označili da ukoliko ne možemo da rešimo probleme sa kojima se susrećemo u implementaciji projekata koji su stavili na pola puta, da ćemo jasno pustiti od finansiranja bilo kakvog drugog projekta te vrste. Primjera radi, uspeli smo, znači finansirali smo izgradnju postrojenja za prečišćavanje voda, instaliranje opreme, u trenutku je došlo da se proveri, znači da li to postrojenje radi, odnosno da se pusti ta voda, zbog rešenih imovinskih pitanja nije moglo da se desi. Drago mi je inače da je konferencija ovako dobro posvećena, što ukazuje na veliko interesovanje za saradnju sa ovim. Kakve su mogućnosti i prepreke na tom putu? Kako ih savladati? Izvolite. Da bi se čulo. Samo da bude jasno, ovdje imamo predstavnike vaše administracije. Pre neke
znači administrativna država Srbija, čak i dvoje. Potrošili na podizanje kapaciteta ove naše republičke administracije za realizaciju mi nismo imali neki zavidan uspeh svih država, pogotovo Južna Srbija, kada pogledamo koliko smo procentualno u ovim godinama povukli sredstva iz IPA fonda. Prvi i osnovni razlog kad se kaže projekat, svi misle na građane. Prvih 2 sata svim razgovorima, svim opštinama je objašnjavanje da projekat u ovom slučaju nije samo građanski strašno. Imajući videći te probleme, Evropska unija je uspostavila mehanizme za pripremu projektne dokumentacije, jer očigledno da kapaciteti u poslednjih 10 godina nisu postojali. I imate znači mogućnost da konkurišete kod Municipality Infrastructure Support programa, Project Preparation Facility, 5, 7, znači to su sve programi gde lokalna samouprava konkuriše za određeno, naravno kroz određeno ministarstvo. Znači, zašto životne sredine, tamo se konkuriše za sve projekte naše ministarstvo i oni kandiduju kod Evropske unije, takozvani tenderi na kraju godine, kad budu bili. Znači, ne možete sami da odete da odnesete projekat u Evropsku komisiju, morate da se radite s našim ministarstvom, naše ministarstvo kandiduje projekat. I naše ministarstvo je odgovorno pred evropskom delegacijom za nivo pripremnosti i spremnosti dokumentacije i za sredstva. Čak i slaba baza napravljena koja je otišla. Kada prođete i kada vas ministarstvo delegira, onda pristupate nekom od ovih preparation programa, znači oni kreću da rade visibility studiju, to je prvi. I sada da redujemo posle studije i svega onoga, znači tek u drugoj ili trećoj godini rešavanja imovinskih odnosa možete da uđete u povlačenje novca, ono što sve nas interesuje kada možemo da pokrenemo investiciju toga. Znači, nema lakog novca. Tako da pred nama znate koje su svi situacije, znate šta imamo sve pripremljeno. Čak ovaj imovinski program koji je gospodin Pomenuo, to je zajedno od nas, trebamo da kažemo kapacitete. I mi na svu sreću više imamo jedan takav projekat koji je sada i u drugoj fazi pripreme tehničke dokumentacije zone, to je vaša zona poslovne infrastrukture i nadam se da će to bude prvi novac koji će da povučemo iz IPA planiranja. Baš iz tog dela. Od tih 200 miliona da budu 60. Čisto malo da bi mogli da usmerimo razliku tamo kad treba na dešava. I mean, we don't want, to say, okay, people coming lobbying for the project. It's not the way it can work. There has to be, as we say, a single project pipeline, a list of those projects that the state wants to fund, and then according to preparedness and priority, we will co-finance those. That's what I said before. And I think we are now, together with 4 ministries, including the Minister of Finance as the chairman, they shall establish this list. And not only for us, but for other donors as well, and for other banks as well. So there's a common understanding in the country what are the priorities actually. For example, where shall we build first the wastewater treatment plants? In which cities? What is the urgency of this? I mean, if there are some cities where they don't have drinking water for 10 years because it's polluted, they can't drink. I mean, this is certainly an urgency, I would say. But I mean, these criteria need to be established and agreed by everyone. Then we must have one list. It cannot be that someone comes and says, "Here's my project, can I please have the money?" No, that's not how it works. Samo da pojasnim vezano sa mehanizam kako zapravo se mi odlučimo da pomognemo realizaciju nekog projekta. Znači, ne vredi da samostalno lobirate kod nas da se neki vaš projekat podrži. Ono što je bitno jeste da se na nacionalnoj osnovi su liste prioriteta, da vas zapravo nacionalna vlada podrži da vaš projekat jeste jedan od prioritetnih projekata i da vredi da bude realizovan na jednom kriteriju. Znači da postoji nacionalni konsenzus vezano za važnost vašeg projekata i benefita, znači vezano o njegovoj realizaciji. Druga stvar jeste koliko dobro jeste pripremljen vaš projekat, koju predstavlja drugi bitan kriterijum zašto se mi opredeljujemo zapravo da
potencijalnih donatora ili kreditora, mislim, odnosno drugih finansijskih institucija koje mogu da obezbede neku vrstu finansijske pomoći za realizaciju projekta. Znači, morate imati nacionalno odobrenje o važnosti država. Država misli da ste vaš projekt važni. Mi smo, ja govorim kao gradonačelnik Niša, uvek, ali kao čovjek koji je išao u Brisel, kao čovjek koji je sada član Saveta Evrope, Evropa je jedna velika porodica i neće prolaziti projekti koji su vezani usko za ono što bi vama izgledalo lepo u vašem dvorištu. Ja zato verujem da će projekt tretmana otpadnih voda koji će rešiti problem i vodosnabdevanja, problematičnog svedočstva u rešavanju odnosno deponije ovih dana. Zatim, da vas podsjetim, tretman otpadnih voda u Nišu 0%, šta ćemo postaviti naše deci. Bez obzira što je jedan prilično skup projekat, mi ćemo krenuti prema tome. Ali upravo kao što je izgovorio gospodin Benedikt, za neke druge velike stvari mi imamo i ideju oko PPP modela. Znači, nećemo očekivati samo da Evropa i Evropska unija bude ta koja će plaćati za sve. Opremanje industrijskih zona, po meni je isto projekat koji je bitan samo za grad, nego je bitan i za bukvalno ceo region, Nišavski okrug. Ono što je do sada moje iskustvo i što bi ja predložiti sistemom grada da bude prioritet, je da projekti uvek objedinjuju interese nekoliko zajednica. Jer mislim da takvi projekti imaju bolju šansu da prođu i da budu sagledani kao prioritetni od Evropske unije, bez obzira koja je oblast u pitanju, što zaštita mladih, marginalizovanih grupa, kao što smo danas razgovarali, da li je u pitanju javno zdravlje, da li je u pitanju statistika, finansije, gde god po mom mišljenju uvežemo nekoliko zajednica, to je projekat koji ima bolju šansu. Ja bih imao kratko, ja nisam iz lokalne administracije i da sam iz nevladnog sektora, ali malo pre kada je kolega govorio u ime regionalne agencije za razvoj. Čini mi se izuzetno važno da se sada kada se radi nova strategija razvoja grada, da se pomogne gradu. Sticajem okolnosti, ja znam kada smo pre nekoliko godina radili u posljednju strategiju razvoja grada, imali smo finansijsku pomoć HADA. Sada nisam siguran da imamo finansijsku pomoć, ali ja bih voleo da se ta nova strategija radi bez dovoljno uključenih ljudi, stručnjaka, instituta i fakulteta. Mi ih, hvala Bogu, imamo ovde i mislim da je to divna prilika da mi iskoristimo tu neku mogućnost. Ako postoji, dakle, već sutra da nam se iz neke pakletne pomoći Evropske komisije kancelarije u Beogradu odobre neka sredstva za izradu te strategije razvoja grada. To je, čini mi se, izuzetno važno i s aspekta privrednog razvoja i zaštite životne sredine i tih ranjivih grupa. Tako da mislim da bi to bilo korisno. Ja ne znam da li imamo pomoć neku sada izradu te strategije. Mislim na finansijsku pomoć. Ja ću odgovoriti na pitanje razvoja. Da, hvala. U izradi nove strategije razvoja grada, ja nisam hteo da, protićete mi na reči, nadam se, budu urađena kao do sada. Onda krećemo da lovimo zlatne ribice po Srbiji i po Evropi koji ćemo ispuniti želje, jer je evidentno da našim sredstvima to nema dobro. Nisam hteo da bude ni copy-paste opcija da prepisujemo i iz prethodnih programa strategije razvoja i zbog toga su formirani timovi po meni od zaista kvalitetnih stručnih ljudi koji žele da rade. Dokaz da je to tako je što je 20% njih želelo da ne bude tu. Nisu želeli da rade. Ja sam se zahvalio svima koji su došli
posebno onima koji su otišli. To je pošten pristup. Ja ne mogu da budem deo toga jer imam obaveze da umam kako god. Mislim da ima ovaj grad dovoljno potencijala da izradi jednu izuzetno važnu, kako se slažem sa vama, strateškog dokumenta kao što je strategija razvoja grada u ovom periodu, 5 godina, 15-20, da prioriteti treba da budu nešto što ne odlučuje daleko bilo jedan čovjek, o čemu ne odlučuje grupa od 5, 10 ili 15 ljudi, što može bude predmet zajedničkog rada i sagledavanja interesovanja cele zajednice. Zbog toga, kada kažete da li ima neke pomoći, ja sam se nagledao, gradonačelnik sam skoro 28 mjeseci. Neke od stvari sam ja prekinuo, dobio kritike, prekinuo životnik. Zato što nisam vidio nikakav benefit za grad i još je važnije za građane Niša od neke stvari koje se rađaju. Ako vi napravite instituciju kopirajući nešto što funkcioniše u Evropskoj uniji, a ta institucija jako je potrošena ovoliko para u njenom radu, u formiranju i kasnim radu, ne donese nikakav vidljiv napredak građanima Niša, onda to treba zatvoriti i gasiti. Nama ne treba institucije kroz koje će se prati park. Nama treba institucije od koje će građani Niša vidjeti nešto. Znači, kad god pitate čoveka na ulici, kad vas čovek na ulici pitati, se obrnuto. A šta mi imamo od toga da možete da vam odgovorite? Ja nisam mogu da odgovorim građanima Niša, a šta su to oni imali, daću na primer, od job centra. Nisam mogu da odgovorim šta su imali od 81.000 € koje uložila Evropska unija, ili donatora iz Danske, nije Evropska unija, ali to je to, i 20.000 € koje uložila u grad. Nisam mogu da odgovorim kako mogu da rade 4 meseca u prostoriji bez struje, a da građani Niša to bi odgovorili. I odlučio sam da to zatvorim. I svaku drugu instituciju koja na takav način radi ili ne radi, postupit ćemo isto. Pomoć smo dobijali, zbog toga ovom pričam kao uvod, zbog ove vaše pitanja, dobila da imamo pomoć. Simbolično. Više simbolično u okviru recimo Change 4 programa sada oko evidencije imovine grada što treba da nam pomogne, ali toliko je ljudi u ovom gradu prošlo kroz edukaciju, pogotovo kad je u pitanju pisanje projekta. Ja mislim da su stotine ljudi iz ovoga grada išle da nauče pisanje projekta. Epilog, ja u ovih 28 mjeseci sam sreo vrlo malo ljudi koji umeju da napišu projekt, uključujući i ovdje gospodin Karličić, oprostit će mi, projektni tim koji postoji u okviru jednogradskih uprava. Na moje duše, nije mi problem da kritikujem sebe, to je i moj moment, to je i moj nedostatak, moj propust. Nasleđen, ali ništa nisam uradio da grešim. Rešit ću do narednih nekoliko dana. Jer mi želimo da napravimo program, upravo, rekao sam, nije mi gospodin Benek i demontovo, to mi je drago. Ako potražite projekat koji će, ja zaista ne volim tu reći, ako potražite projekat ili da se uradi koji će podrazumevati neki vidljiv benefit za grad i ono što je po meni jako važno, vrlo brzo postati samoodrživ. Puno projekata je pokrenuto koji se u jednom trenutku, kada ne prestane finansiranje od Evropske unije gasi. Vrlo kvalitetni, dobri projekti, teleapero, gomila onoga gde pomažemo marginalizovanim ugroženim grupama, pomoći invalidima i tako dalje, gde kada prestane Evropska unija da daje, mi stanemo sa to. Ali neke treba nastaviti, neki možda ne. Neki projekti Evropske unije nisu, apsolutno nisu upotrebljivi na našem terenu. Naravno vam primjer, imao sam prilično veliki pritisak nema nikoga iz opštine Pantelej, da napravimo uz donaciju Evropske unije zajedničko učešće kako se to zove, sklonište za retke životinje. To je projekat gde pravite azil za retke životinje. Ja kažem, pa nije bilo, ja vam raspitam se, pripremim se na taj sastanak, nije bilo šverca retkih životinje na teritoriji regiona poslednjih 20 godina. Od čega bi mi potrošili vaših para, 300.000, naših para, 30.000, da bi napravili nešto za čim uopšte nema potrebe po ovom trenutku. I vidim, i ne samo što iz naše, a uopšte nego iz drugih, gde se aplikuje za potpuno nepotrebne i nebitne stvari. Isključivo da bi se stvorio priliv da nešto radi.
bi se stvorio prije da nešto radimo. Zadatak ovih timova koji će raditi strategiju razvoja grada Niša je da prepoznaju upravo te pravce mogućih aplikacija s kojima ćemo ići prema Evropskoj uniji. Neće nam oni za svaki naš zahtev odgovoriti, ali da vidimo u okviru svakog od ovih poglavlja liste koja su 4 ključna za njih, su se ključna i za grad, jer je životna sredina, ekonomija, ono od čega ćemo sutra zavisiti, a po čemu će nas sutra pominjati. Ako ste otvorili toliko i toliko radnih mesta, ako ste ostavili čist grad, to je dovoljno da vas nekako pamti. I obrnuto. Malo sam možda duže pričao, ali sam imao potrebu da vam kažem, nismo napravili taj azor za retke ptice. Jako sam imao pitanje šta ako se desi da odjednom dođe neko sa 300 papagaja. Ja sam ponudio 15 mačaka kao rešenje, ali nije dočekano sa razumevanjem iz naših gosta iz Francuske, nisam ispunio toliko bezobrazno, verovatno. Projekat dovođenja peska na obalu Nišave i pravljenja letnjih plaža, kao što to rade Parižani pored Sene, u reci koja nije baš tako čista i koja nije baš tako izdašna vodom u letnjem periodu, ne može da prođe. Možda je za neki dobar posao da istovori tu 50 šlepera peska, ali mislim da to nije dobar način da gledamo da li smo nekom napravili dobar posao, ako time nismo zaista za zajednicu učili nešto dobro. Završite. Imamo vremena da samo za još jedno pitanje. Dobro, bila je ovo konferencija u procesu koordinacije i budućnosti modalnih razvoja Srbije. Ja sam zahvaljujem na svim učestvima konferencije i organizatorima informacijalnog budžeta Evropske unije Nišu i grad Niš. Sada se pozivam da zajedno odemo na otvaranje izložbe karikatura iz Trgova u salonu 77 Niškoj tvrđavi. Izložba će otvoriti gradonačelnik Niša i gospodin